Gimnazija Pirot biće jedna od pet u Srbiji u kojoj će se đaci školovati u oblasti scenske i audiovizuelne umetnosti. Praćenjem savremenih trendova, društvenog razvoja, kao i potreba i interesovanja mladih u oblasti umetnosti i kreativne industrije, odlučeno je da se oformi novo odeljenje. Biće upisano najviše 20 učenika. Rukovodili smo se stalnim interesovanjem posljednjih generacija osnovnoškolskih za film, igre, internet, video, dokumentarne filmove, spotove, reklame. Ono što ih sada interesuje, sadašnje gimnazijalce što interesuje, pohađanjem ovog programa učenici razvijaju stvaralačko mišljenje uz primjenu novih tehnologija i odgovoran odnos prema očuvanju kulturne baštine. Učenici će pored opšte obrazovnih predmeta izučavati dve nove oblasti, scensko i audiovizualno izražavanje. Posle četvorogodišnjeg školovanja razviće sledeće veštine. Veštine za glumu i pozorišnu umetnost, obuku za rad u medijima. Steći će znanja i veštine za rad na filmu, za kreiranje umetničkih fotografija, za crtanje, slikanje, pevanje, sviranje, komponovanje, za korišćenje drugih društveno-vizuelnih formi, za dizajniranje video igrica, za kreiranje internet stranica i aplikacija. Teorijska znanja nadograđivaće praktičnim iz ovih oblasti. Časovi praktične nastave povećavaće se u odnosu na časove teorije tokom školovanja. Scenske i audio-vizuelne umetnosti, što se tiče tih vežbi, podrazumevaju, pored dobre saradnje sa vama medijima i saradnju sa lokalnom samoupravom uopšte, što bi značilo da će učenici, zajedno sa profesorima, sarađivati i sa galerijom, sa pozorištem, sa bibliotekom u našem gradu. Imaćemo projektne zadatke, bavit ćemo se umetničkim istraživanjem u okviru određenih nastavnih tema, a ono što je dobro jeste što ovaj plan nudi da mogućnost da odeljenje podelimo u manje grupe kako bismo svakom od učenika mogli da posvetimo dovoljno pažnje u tom kreativnom procesu i da ih podržimo u tome. Stečena znanja i veštine učenici će moći da unaprede nastavljajući školovanje u srodnim naučnim oblastima. Ovaj smer omogućava učenicima pripremu za fakultete umetničkih grupa ili umetničke fakultete, ali također za fakultete društvenih nauka, humanističkih nauka, čak i opet tehničkih nauka, web dizajna, grafičkog dizajna, umetničke fotografije i sl. Prijemni ispit za upis specijalizovanog odeljenja za scensku i audiovizualnu umetnost biće 16. maja. Prijavljivanje za polaganje ispita je od 12. do 16. aprila, a biće online. Ukoliko učenik ne može da se prijavi na ovaj način, moći će da popuni prijavni formular u školi 15. i 16. aprila. Kandidati će polagati test opšte kulture koji će sadržati pitanja iz oblasti srpskog jezika i književnosti, muzičke i likovne umetnosti i istorije. Biće organizovana i pripremna nastava za polaganje prijemnog ispita za koju zainteresovani osmaci mogu da se prijave 29. marta.